Put oslobođenja, put povjerenja. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dan nakon napada na novinara Ben televizije Vladimira Kovačevića, brojne reakcije i osude. U Banja Luci su protestirali novinari ispred zgrade u kojoj je sjedište predsjednika Republike Srpske. U međuvremenu Milorad Dodik je obišao pretučenog Kovačevića te istakao da vlast ne stoji iza napada. Osude dolaze i od ambasade SAD-a te misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini. Podrška Vladimiru Kovačeviću stigla i od novinara Republike Srpske. Ponudili su, ako bude potrebno, i pravnu pomoć, a razmotrit će i eventualnu finansijsku. Očekuju hitnu reakciju policije. Mislim da je rok do kraja sedmice sasvim realan da izađu sa nekim konkretnim informacijama, kada nam moraju reći šta su radili na ovom slučaju. Odugovlačenje, kao što je bilo nekoliko prethodnih slučajeva, zaista nećemo tolerisati. Granica je pređena, upozorili su novinari. Stvorena je, kažu, atmosfera linča u Republici Srpskoj. Ovakav ambijent je za svaku osudu i da je nemoguće raditi u ovakvim okolnostima. Iz protesta novinari su okrenuli leđa policiji i palati predsjednika Republike Srpske. Pitaju da li metalne šipke kojima je pretučen Kovačević znače da će tako proći svako ko pošteno radi svoj posao. Ovaj put upozoravamo, ukoliko napad na Vladimira Kovačevića ne bude riješen u najskorije vrijeme i napadi na medije ne budu zaustavljeni, i mi ćemo se sljedeći put bolje organizovati u odbrani novinarske časti i profesije. Dodik, čije brojne izjave mnogi ocjenjuju kao direktan povod napada na novinara Bena, posjetio je Kovačevića u bolnici, negira atmosferu linča u entitetu, požurio je i sinoć, ali i danas da osudi napad. Traži od policije zaštitu, ali i hitnu istragu. Izrazio sam žaljenje zašto se desilo, isto tako. Rekao da apsolutno odbacujem bilo kakvu mogućnost da je do toga stoji vlast i da u tom pogledu mi je drago što je on sam rekao da to razumije i da on i ne misli da je to na ovoj strani krivica. Ja sam mu ponudio da ukoliko ima potrebe za zaštitu njegovu i njegove porodice, da u tom pogledu angažujemo i dodatnu policiju. Kovačević je za List oslobođenje komentirao Dodikovu posjetu. Bio je tu 10 minuta, osudio je napad, izrazio žaljenje. Rekao sam mu da je nedopustivo i to da on novinare koji rade svoj posao i izvještavaju o korupciji naziva izdajnicima. Bila je to jedna kraća, gotovo prijateljska rasprava. Uočili smo da ima malo kontuzivno žarište na mozgu i da je povrijeđena lijevo uho, lice i potkoljenica. Ono što je bitno, vitalno, on nije vitalno ugrožen, svjestan je, pokretan. Brojne osude dolaze i od međunarodne zajednice. Iz OSCE-a navode da negativnoj retorici protiv medija mora doći kraj kako bi se spriječili novi napadi na novinare. Sloboda medija je osnova demokratije. Pozivamo sve nadležne institucije da odgovorne što prije izvedu pred lice pravde. U izbornoj godini sve je snažnije izražena negativna retorika koja otežava rad novinara. Ambasada SAD-a je na Twitter nalogu oštro osudila napad na novinare. Ističu, napadi su neprihvatljivi. Odlučno brane pravo novinara da izvještavaju bez straha i represije. Kada su novinari ušutkani, društvo je na gubitku. Jasni su iz ambasade Sjedinjenih Američkih Država. Delegacija Evropske unije u Bosni i Hercegovini osudila je bilo kakve prijetnje i fizičke napade na novinare i medijske slobode. Novinari moraju biti u mogućnosti da obavljaju svoj posao potpuno sigurno u Bosni i Hercegovini. Napadi na medije, kao u najnovijem slučaju novinara Vladimira Kovačevića, predstavljaju kršenje novinarskih prava, jer je njihova sigurnost preduslov za slobodu govora i slobodu medija, stoji između ostalog u saopćenju. Evropska unija oštro osuđuje bilo kakve prijetnje i fizičke napade na novinare i medijske slobode te apeluje na Agencije za sprovođenje zakona u Bosni i Hercegovini da u potpunosti istraže takve slučajeve kako bi se osigurali bezbjedni uslovi rada za sve novinare. U okviru priprema mišljenja Evropske komisije o zahtjevu Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropskoj uniji, Evropska unija između ostalog razmatra činjenice uključujući kako se institucije u Bosni i Hercegovini odnose prema govoru mržnje, napadu, prijetnjama i pozivima na nasilje. U prošloj godini zabilježen je 61 napad na novinare. Podaci su to sa evidencije linije za pomoć novinarima koja djeluje u sastavu Udruženja novinara. U ovoj godini za 8 mjeseci zabilježen je 41 slučaj napada na novinare i riječ je o prijavljenim slučajevima. Smatra se da ih je mnogo više, ali da se ne prijavljuju.
Statistika kaže više od jednog napada sedmično. Pogledajmo samo neke zabilježene kamerom. Gospodo, srpska televizija... E pa nećeš nikom da sad izgleda. Nećeš nikom. Nije problem. Ali srpska televizija je mene dočekala sa računom. Poslije izlaska iz onog štrajka. Osnovni zahtjev, zna li ko šta je? Da, ne priča, zna li televizijom, ne priča. Imate kodnji, otite u vladi, imate zahtjeve. Sa bilo televizijom, ne priča. Koja ste vi televizija? Pa vi ste bez upravnog odbora, s kriminalcem, direktorom, ne odgovaram za vas. Pa niste mi simpatični, šta će? Nikakav problem, mi nismo rekli da ne želim. Mi nismo rekli da ne želim. Zbog čega, gdje mi je papir, zašto dajte? A vi, gospodine... Ja sam papir. Dobro, ti mlatiš, bez veze. Ja, da se nisam, ja Bog, ima zakon i popisu, ovlaštenja koja su po ustavu, po svi zakonski, po zakonu. Ja ću sad Pokušat ćemo izdvojiti neke, a bilo ih je mnogo. N1 televizija često je bila na meti napada na novinare. Novinarku Adisu Imamović i snimatelj Alena Skorupa na Napoli su pripadnici Ravnogorskog četničkog pokreta u Višegradu. Lakše povrede. Podnesene su i krivične prijave, ali niko nije odgovarao. Direktoru televizije N1 Amiru Zukiću i novinarki Adisi Imamović upućene su prijetnje smrću zbog objavljivanja fotografije prosjaka na kolektivnom iftaru u Konjević polju. Prijave su podnesene, ali niko nije procesuiran. Kao i N1 i ostale TV ekipe bile su mete. Novinarku federalne televizije Elmu Kazakić i snimatelj Refika Vejsilagića fizički su napali pripadnici Ravnogorskog pokreta. Podnesene prijave, ali niko nije odgovarao. Novinar Avdo Avdić bio je česta meta napada. Kao urednik informativnog programa federalne televizije više puta primio je prijetnje smrću. Iz tužilaštva kantona Sarajevo potvrdili su nam da je podignuta optužnica protiv jedne osobe zbog ugrožavanja Avdićeve sigurnosti. Avdi Avdiću kao uredniku informativnog programa pripadnik ISIL-a Ines Miđić poslao je prijeteći mail. Avdi Avdiću kao novinaru žurnala prijetio je Nermin Džafić, pratilac glavne tužiteljice Gordane Tadić. Avdić i Džafić prijetio silovanjem u prostorijama suda Bosne i Hercegovine, a zbog tekstova o lošim rezultatima rada pravosuđa. Sve sam ga palio, mogla mene ćeš snimat, mamu ti jebe. Posljednji napad na novinare bio je na reportera portala Kliks. I ranije je bilo napada na novinare ovog portala. 2015. godine službenici MUP-a Republike Srpske upali su u prostorije portala kliks.ba. Razlog je bio objava snimka poznatog kao dva papka koji dokazuje kupovinu glasova za formiranje vlade Republike Srpske. Pretres je bio nezakonit, ali niko nije odgovarao. Nemojte više ovdje dolaziti. Je li vam jasno? Nemojte da dolazite. Možete odmah izaći da. Nemojte vi više ovdje da dolazite. Je li vam jasno? Osim što možemo zaključiti da se broj napada na novinare povećava iz godine u godinu, jasno je i da se sa prijetećih mailova odavno prešlo na najbrutalnije napade. No ono što je najgore, niko nije sankcionisan za napad na profesiju novinara. I novinari iz Sarajeva osudili su ovaj napad. Samoinicijativno je na društvenim mrežama dogovoreno da će se sutra održati skup podrške Vladimiru Kovačeviću. Mirno okupljanje novinara biće održano ispred Narodnog pozorišta u Sarajevu u 12 sati, a TV1 će uživo prenositi najavljeni skup. A večeras u 19 sati u studiju u Sarajevu u ovoj temi razgovaramo sa Fedžadom Fortom, sekretarom Društva novinara Bosne i Hercegovine. Uživo iz Banja Luke govorit će Željko Reljić, urednik BNTL televizije, i Marko Divković, predsjednik udruženja BH Novinari. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak poručio je da je 24. augusta ove godine uputio dopis izvršnom obavještajnom odboru povodom uskraćivanja prava na ulazak u našu zemlju Zaharu Prilepinu. Traži dostavljanje raspoloživih informacija o postupku donošenja odluke te usklađenosti sa zakonima Bosne i Hercegovine. Ministarstvo vanjskih poslova će nakon dobijanja informacije ambasadi Rusije poslati traženi odgovor. Član izvršnog obavještajnog odbora Mirko Šarović za TV1 je potvrdio da zahtjev Crnatka nije ni dobio, ali i da se to tijelo nikada nije bavilo operativnim stvarima, niti je bio slučaj predmet izvještavanja.
Moj stav prema bilo kakvim crnim listama i zabranama je potpuno negativan, imajući u vidu moje iskustvo od 8 godina na crnoj listi SAD-a, EU i zemalja regije. Bio sam na crnoj listi BiH po odluci Vijeća ministara, a paradoks je da je odluka donijeta glasovima ovih ministara, predstavnika iz Republike Srpske, koji se sada utrkuju u kritici crne liste i zabrane ulaska u BiH. Do 2012. godine nikada niko iz te strukture javno nije rekao niti riječ. Naprotiv, oni su saučesnici u donošenju takve sramne odluke. Vlada Republike Srpske donijela je odluku o dodjeli jednokratne pomoći svim penzionerima u zavisnosti od njihovih mjesečnih primanja. Premijerka Željka Cvijanović istakla je da će redovna penzija biti isplaćena 10. septembra, a nakon 10 dana i jednokratna pomoć. Procjenjuje se da će za isplatu ove pomoći biti potrebno oko 17 miliona maraka. Svi penzioneri koji im primaju, dakle, penziju do visine prosječne penzije od 366 konvertibilnih maraka dobit će jednokratnu pomoć u iznosu od 100 konvertibilnih maraka. Penzioneri koji primaju, dakle, svoje penzije u iznosu do prosječne plate u Republici, što iznosi 850 maraka, njihova pomoć će sastojati se od 50 konvertibilnih maraka. A da svi ostali penzioneri, oni koji, dakle, imaju primanja preko prosječne plate u Republici, preko 850 maraka, dobijaju jednokratnu pomoć od 30 konvertibilnih maraka. Samo dva dana nakon što je uhapšen generalni direktor Gikila, Debašić Ganguli, pa pušten da se brani sa slobode, uprava Gikila planira ekološke projekte i susret sa Editom Đapom, resornom federalnom ministricom. Ekolozi tvrde da se odluka federalne inspekcije o zatvaranju Gikila neće realizirati. Radnici firme za sve nepravilnosti optužuju upravu, ali i vlasti Tuzlanskog kantona. Ganguliju se kao generalnom direktoru Gikila na teret stavlja da je kršenjem važećih propisa propustio da izvrši obavezu ulaganja s ciljem smanjenja i sprečavanja emisije štetnih polutanata u vazduh, zemlju i vodu. Posljednjom okolinskom dozvolom Gikil je bio obavezan uložiti u zaštitu okoliša 111 miliona maraka. Uloženo je tek 1%. Ulaženo je malo na mojoj fabrici butan, prešlo je se na benzul, na butan, to je malo veće ulaganje. Ostalo je sve krpaža, krpi ono sve što je stara Jugoslavija napravila, to se krpilo. I da, danas se tako radi. Ovdje bez konkretnih ulaganja nema ništa. Za nakaradan i nezakonit rad u Gikilu radnici su upozoravali godinama. Kažu da su veliku ulogu u silnim malverzacijama imali vlastodršci koji su dozvolili da indijski investitor radi šta želi. Mi imamo stvarno sve perspektive i sve uslove za rad, ali ovdje igra utakmicu politike. Vi to dobro znate. Moramo krenuti od vlade. Ja neću da napadam ovdje sad ni Indijice, ni Britansku, ni kompaniju, ni DHL. Ovdje se pitanje vlada. Oni kad budu zainteresovani da ovo radi kako treba, to će biti. Ekolozi smatraju da odluka o zatvaranju Gikila neće biti realizovana. Malo smo skeptični. Dakle, mislimo da nadležno ministarstvo za okoliš nema kapacitete da svoju odluku koju je donijelo sprovede, dakle da se izvrši takva odluka. Udruženje će nastaviti raditi svoje poslove, vršit će pritisak i tražit ćemo. Međutim, to ne zavisi samo od samog ministarstva. Za okoliš zavisi i generalno od politike i vladajućih stranaka koje moraju zauzeti jedan čvrst stav. Već sutra uprava Gikila će održati sastanak sa ministricom okoliša i turizma Editom Đapo. Kažu da će predstaviti projekte ulaganja u zaštitu okoliša vrijedne 6 miliona maraka, a koje su spremni realizovati u roku od pola godine. U ovom momentu ovaj paket je nešto ono što, s čime mi možemo da se nosimo. I sa financijske strane, i sa kadrovske strane, i sa onim što mogu firme oko nas da izvode radove koji su nam potrebni. Podsjećamo, resorno federalno ministarstvo odbilo je da produži dozvolu Gikilu, a Federalna uprava za inspekcijske poslove izdala je rješenje o obustavi rada. Rok za obustavu rada je 30 dana. Demobilisani borci podnijeli su zahtjev za hitno sazivanje sjednice oba doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Traže da se potvrde do sada usaglašeni amandmani i prijedlozi sa kojima su borci zadovoljni. Pa mi očekujemo da se, znači, u roku da se malo uozbilje. Ako se ne ozbilje, mi ćemo, kao što smo rekli, na presu kad ste vi bili u kampu, mi ćemo postupiti po našim zahtjevima, po našem dogovoru iz kampa. Nećemo više nikome ni izlaku.
Nismo 92. 95. nikom išli ni izlaku, nećemo ni sada. Komisija za raseljena lica izbjeglice osigurala je 2.225.000 maraka za infrastrukturne projekte i elektrifikaciju povratničkih zajednica u Bosni i Hercegovini. Potpisan je i sporazum o udruživanju sredstava za ostvarivanje prava iz aneksa 7 Dejtonskog mirovnog sporazuma za ovu godinu. Za infrastrukturne projekte i elektrifikaciju povratničkih zajednica na području Bosne i Hercegovine 2 miliona konvertibilnih maraka obezbijedilo je Državno ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice, resorna entitetska ministarstva po 50.000 konvertibilnih maraka, a Brčko distrikt je izdvojio 25.000 konvertibilnih maraka. Sredstva će biti raspoređena za finansiranje ukupno 49 projekata u vrijednosti od 1.525.000 km. Sredstva od 700.000 km raspoređena su za finansiranje 35 projekata elektrifikacije povratničkih naselja u 17 gradova i općina u BiH. Naš budžet kao institucije je najveći u odnosu na druge institucije, negdje oko 22,5 miliona je u transferima. Većina kantonalnih nivoa vlasti su već prestali finansirati povratak, većina općina već duže godine ne izdvajaju sredstva za povratak, tako da ovo što radimo na državnom nivou je više da se ta neka priča oko povratka održi dalje. Pored odabranih projekata, potreba za infrastrukturnim projektima i elektrifikacijom zajednica je daleko veća od raspoloživih sredstava, istakla je ministrica za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine. Samo 111 općina se javilo na ovaj javni poziv sa svojim projektima kada je u pitanju infrastruktura i značajan broj onih koji traže, oko 4.500 domaćinstava još u Bosni i Hercegovini, od strane općina je određeno, odnosno iskazano kao potreba za elektrifikacijom. Na području Bosne i Hercegovine porušeno je i oštećeno preko 450.000 stambenih jedinica, a preko 300.000 je obnovljeno, naglasio je ministar za izbjeglice i raseljena lica Republike Srpske. Mislim da su mi u ovoj fazi implementiranja samo u Republici Srpskoj preko 1.100 stambenih jedinica, što kuća, što stanova. Mislim da je slična situacija u federaciji, to ministar zna bolje koliko je u ovom trenutku, tako da mi imamo jedan zamah. Iako je riječ već od 23 do 25 godina nakon progonstva, kad mnogi ovoj problematici ne pričaju. Državno ministarstvo za raseljena lica i izbjeglice i dva resorna entitetska ministarstva potpisala su i sporazum o udruživanju sredstava za 2018. godinu za iste namjene u ukupnom iznosu od 2.125.000 konvertibilnih maraka. Unapređenje saradnje Bosne i Hercegovine i Izraela u oblasti poljoprivrede, sajbersigurnosti, zdravstva i informacijonih tehnologija bile su između ostalog teme razgovora ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igora Crnatka sa predsjednikom vlade i ministrom vanjskih poslova Izraela Benjaminom Netanjahuom. Crnatak boravi u službenoj posjeti Izraelu, a zajednički je sa izraelskim kolegom konstatovao da slučaj predstavništva Republike Srpske u Izraelu neće pokvariti odličan odnos sa Izraelom. Izrazili su spremnost da se u narednom periodu nastavi sa jačanjem dijaloga i saradnje. Ujedinjene nacije zatražile su da se vojni vrh Mijanmara procesuira za genocid nad Rohinđa muslimanima na Međunarodnom krivičnom sudu. Istražitelji UN-a saopćili su da je vojska Mijanmara počinila masovna ubistva i grupna silovanja nad muslimanima iz zajednice Rohinđa sa genocidnim namjerama, te da komandant armije i pet generala trebaju biti krivično gonjeni zbog najtežih zločina. Tvrde da je opozicija u Mijanmaru dozvolila širenje govora mržnje, uništila dokumente i nije zaštitila manjine. Vlada Mijanmara, koja je poslana kopije izvještaja UN-a, nije dala nikakav komentar. Četvero ljudi je ubijeno, oko 10 povrijeđeno u masovnoj pucnjevi u gradu Jacksonville na Floridi. Pucnjeva se dogodila tokom turnira u videoigricama u jednom restoranu u području Jacksonville Landing, poznatom po šopingu, zabavi i brojnim restoranima. Saopćeno je da državne snage sigurnosti posmatraju situaciju u ovom području. Derbi iz sedmog kola BH Telekom Premier Lige odigran je na Grbavici, gdje su željezničari i Krupa remizirali. Željezničar je tako ostao na diobi prvog mjesta sa Sarajevom, dok je Krupa šesta sa 10 osvojenih bodova.
Udović je na teren izveo sljedeći sastav: Kiosevski, Stevanović, Pavić, Bogićević, Bakrač, Hajdarević, Blagojević, Zec, Zajmović, Čurjurić, Krpić. Sa druge strane, Krunić je suprotstavio sljedećih 11 fudbalera: Kutić, Makitan, Puzigača, Nikodijević, Maksimović, Hanđić, Dujaković, Marjanović, Milanović, Crnovi, Koljić. Prvo poluvrijeme proteklo je u potpunoj dominaciji domaćeg tima, koji je od početka krenuo ofanzivno ka golu klupe. Prvu priliku željezničar je imao u petoj minuti preko Zeca, čiji udarac brani Kutić. Dvije minute kasnije domaći su poveli. Zec je odlično uprostio Krpića, koji je pobjegao svom čuvaru i sa desetak metara iskosa zatresao mrežu. Novu priliku Zec je imao u devetoj minuti, ali je njegov udarac sa ivice 16-terca izblokiran, dok je dvije minute kasnije Bakrač nakon kornera Čurjurića pogodio prečku. Prvu priliku gosti su imali u 17. minuti preko Crnova, koji je šutirao iz slobodnog udarca, ali u dobro postavljenog Kiosevskog. U samom finišu prvog dijela klupa imala izglednu priliku, ali lopta odlazi pored gola. Nakon toga Makitan skače u 16-tercu, a lopta se odbila od ruku Bogićevića, čini se. Međutim, sudija je procijenio da nije bilo penala, što je naišlo na burnu reakciju gostiju. U 50. minuti Čurjurić je opasno zaprijetio, ali lopta odlazi pokraj lijeve stative. 7 minuta kasnije Zec šutira iz teške pozicije i lopta odlazi malo pored gola. Igrao se 65. minut, kada je na dobar ubačaj Zeca naletio Krpić, međutim i ovoga puta loptu je u ruke uhvatio doma gostujućeg tima. I konačno u 68. minuti, nakon odlično istrčane kontre, klupa stiže do pogotka. Loptu je u mrežu poslao najbolji strelac lige, Elvir Koljić. Mogla je klupa i do punog plijena. U 80. minuti Dujaković je opasno šutirao iz srca 16-terca, ali Kiosevski vrhovima prstiju skida njegov udarac. 3 minuta kasnije još veća prilika za goste. Koljić je servirao loptu za Crnova, koji je promašio nemoguće, pa plavi na kraju mogu biti i zadovoljni bodom. Toliko za sada, vidimo se ponovo u 19 sati. Do tada, lijep pozdrav.